Dobro večer. Gledate magazin Via EU. Prošle sedmice govorili smo o usponu evroskepticizma u Evropi. Prvu ozbiljnu podjelu na evroskeptike i proevropske snage u ovom vijeku izazvala je velika dužnička kriza 2009. godine. Na nju se nastavila migrantska kriza koja i danas dijeli Evropu. Dok je prva mobilisala lijeve populiste, druga kriza je dala vjetar u leđa desno orijentisanim snagama. Sa predstavnicima crnogorskih parlamentarnih stranaka nastavljamo razgovor o mogućem uticaju migrantske krize koja je obilježila prethodni mandat Evropskog parlamenta na izbore zakazane za maj ove godine i ulozi Crne Gore u politici prema migrantima. Najveći talas migracija u ovom stoljeću zapljusnuo je Evropu 2015. godine, kada je prema podacima UNHCR-a 1 milijun migranata sa Bliskog istoka i iz Afrike odlučilo da budućnost potraži u Evropskoj uniji. Najviše ih je stiglo preko Sredozemlja, ali migracija nije problem samo mediteranskih država, uvjerena je šefica evropske diplomatije Federica Mogherini. Migracije su pitanje bezbjednosti, ekonomije, klimatskih promjena. Zato sve članice i sve evropske institucije moraju da shvate da je to pitanje od značaja za cijelu Evropsku uniju, ne samo za zemlje koje izlaze na naše zajedničko more. Zato ćemo odgovor na ovaj fenomen tražiti zajedno, jednak i za pregovaračkim stolom. Dok Mogherini na Malti vodi dijalog o migracijama, prvi čovjek mađarske vlade Viktor Orban nada se da će antiimigracione snage na predstojećim izborima osvojiti većinu u Evropskom parlamentu, Evropskoj komisiji i Savjetu Evrope. U suprotnom ćemo u Evropi imati dvije civilizacije, prvu mješavinu islamske i hrišćanske tradicije i drugu ovdje u centralnoj Evropi koja će njegovati hrišćansku civilizaciju kroz parolu Evropa pripada Evropljanima. Kažu da je to polemika između liberalnih i neliberalnih demokratija, ali liberali su danas neprijatelj broj jedan slobode u Evropi. Orban zbog toga nade polaže u saradnju Italije i Poljske, a konzervativnog ministra unutrašnjih poslova Italije i jednog od najvećih zagovornika antiimigracione politike u Evropi, Matteo Salvinija, naziva ličnim herojem. Čini se da ga zvanični Rim i Varšava neće razočarati. Francusko-njemačka osa godinama dominira Evropom. Sada nam je potreban novi balans. Italija i Poljska će biti nosioci evropskog proljeća, renesanse pravih evropskih vrijednosti. Biće manje rasipanja novca, manje birokratije, više posla i sigurnost. Želimo da zaštitimo granice od krijumčara i nevladine organizacije koje podržavaju ove kriminalce. Poljska i Italija su saglasne da je neophodno dodatno zaštititi spoljne granice Evropske unije, ali i pojačati saradnju sa zemljama porijekla migranata i tranzitnim zemljama. Tako bismo ojačali kapacitete tih zemalja da upravljaju procesom migracije i da se bore protiv krijumčara. U prvoj polovini prošle godine, prema podacima Međunarodne organizacije za migracije, u Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru i Albaniju došlo je preko 7000 migranata, mahom iz Pakistana, Sirije i Afganistana. Mađarska vlada je zbog toga Crnoj Gori ponudila 25 km bodljikave žice i eksperte za njeno postavljanje na granici. Većina crnogorskih parlamentaraca, međutim, odbacuje takav pristup. Koliko god to možda bilo teško, ne bilo jednostavno, prije svega u političkom smislu, na unutrašnjem planu svim državama članicama, vjerujem da će ipak stepen odgovornosti biti važniji od onoga što su politički interesi i da će ipak na kraju, da kažem, velike države dogovoriti odgovor na ovo pitanje i da svakako Zapadni Balkan neće biti nikakva vrsta kolaterala. Ono što je vrlo značajno jeste za zemlje kandidata reći da ne treba da promovišu niti afirmišu neki pristup bodljikavih žica, treba da pokažu jedan human odnos, otvoren odnos prema nevoljnicima, a sa druge strane izgradnja jedinstvene politike koja će spriječiti sve moguće zloupotrebe i zaštititi sve i postojeće članice da ne podnesu cijeli teret i zemlje kandidate da ne budu žrtve te migrantske krize. Mi imamo to neko dobro, pozitivno iskustvo što se tiče prihvata izbjeglica iz nekog ranijeg, iz nekog skorašnjeg historijskog perioda. Mi smo i u ovom trenutku pokazali tu neku vrstu solidarnosti i to je svakako nešto što je pozitivno. Nije to bio neki veliki priliv što se tiče Crne Gore, ali mislimo da Evropska unija, jedan od temelja Evropske unije jeste solidarnost. Pored socijalne pravde, socijalno-tržišne ekonomije, jeste solidarnost.
Oštru polemiku u domaćem parlamentu prošle godine izazvala je izjava premijera Duška Markovića, koji je za austrijski javni servis kazao da je Crna Gora spremna da bivšu karaulu na granici s Albanijom pretvori u centar za prijem migranata. Sve se završilo uvjeravanjima da Crna Gora neće postati prihvatilište za migrante u ime Evropske unije, što i danas ponavljaju u DPS-u. Crna Gora ima limitirane kapacitete kada su u pitanju prijem migranata. Sve ono što je našim kapacitetima, vjerujem da može stojati na raspolaganju, ali opet su ti kapaciteti toliki da ne zadovoljavaju neki značajniji broj u odnosu na ono što je ukupan broj migranata, a da to na neki način možemo onako relativno lako izdržati, da kažem, s ekonomske strane. Da će u jeku migrantske krize Brisel voditi računa o ekonomskim interesima Zapadnog Balkana, sumnjaju u pokretu za promjene. Definitivno da oni imaju negdje za cilj iz Europske unije, to guraju prema Zapadnom Balkanu. Kada bi mi imali jednu vladu odgovornu, onako patriotsku, i kad bi malo stanje drugačije u regionu bilo, mislim da bi najbolji odgovor zajednički mogli da damo, kao da kažem države Zapadnog Balkana ili ex-Jugoslavije. Bajčetić zato vjeruje da će birači širom Europe krajem maja kazniti trenutnu briselsku politiku, kao što su to uradili na izborima u njemačkoj pokrajini Bavarskoj prije 3 mjeseca. Vidjeli ste da je Angela Merkel zapravo bila jedna od ključnih političkih figura u Europskoj uniji koja je propagirala tu politiku migrantske krize. A vidjeli smo da je na poslednjem kongresu zapravo ona prepustila vođstvo najjače partije u Njemačkoj, da su i tamo bili određeni potresi. I mislim da ona uopšte nije popularno završila svoju političku karijeru, da je moglo to mnogo drugačije da bude. U SDP-u su ipak optimistični po pitanju njemačke uloge u rješavanju migrantske krize. Njemačka nije imala neku veću ni političku ni ekonomsku krizu. Gospođa Merkel je dugo godina bila na čelu, sada je taj proces unutar partijski u CDU kvalitetno, rekao bih, završen. Mislim da Njemačka politički će ostati stabilna. Vjerujem da će se da i Francuska stabilizovati politički, tako da ove, ajde da ih tako nazovem, autoritarne političke snage će sve više biti izuzeci. Ipak jedino dugoročno rješenje je jedinstvena politika koju će poštovati sve članice i zemlje kandidati, vjeruju demokrate. Dobro je govorio jedan bugarski teoretičar Ivan Krastev da je ta migrantska kriza za Evropsku uniju nešto slično kao 11. septembar za Europu, da ne samo za Sjedinjene Američke Države, ne samo da je stvorila jedan ozbiljan i težak problem u smislu konkretnih gubitaka, nego je i stvorila taj jedan psihološki problem, jedan osjećaj straha i tako dalje, zbog što daje opet s druge strane prostor tim nacional populistima i ekstremistima da siju razdor unutar same Evropske unije. Zato je neophodna ta izbalansirana politika, da ne bude nekih slijepih putnika, da se neko koristi zato što njegovi kapaciteti nisu uključeni. U 2015. gotovo 80% ukupnog broja migranata u Evropu je stiglo preko Grčke. 2 godine kasnije ulogu migrantske kapije Evrope preuzela je Italija sa oko 70% ulazaka. Najviše tražilaca azila prethodnih godina utočište je potražilo u Njemačkoj, Italiji i Švedskoj, dok je najsmrtonosnija godina za migrante bila 2016. kada je Sredozemno more odnijelo 5000 života. Toliko u ovoj epizodi magazina Via EU. Do sljedeće srijede u 21 sat.